Kada će doći vrijeme da oko 80 naših državljana napusti haos u Libiji, još niko sa sigurnošću ne zna. Prvo će najvjerovatnije biti evakuisano oko 20 naših ljudi koji se nalaze u Tripoliju. Očekujemo da ćemo s jutra u toku dana imati organizaciju zajedno sa Ruskom federacijom ili Republikom Srbijom da se avionima preveze određena grupa koja se nalazi u Tripoliju. Sa aerodroma iz glavnog grada za Rim s jutra bi mogao da poleti i naš državljanin koji je individualno boravio u Libiji. Za one koji su u mjestima udaljenim od Tripolija, povratak će biti otežan jer za sada ne postoji način da budu prebačeni do glavnog grada. Razmatramo mogućnost njihovog transporta. Znači, ako, jer i tamo ima neki avion, aerodrom koji bi mogao da se koristi, ali nije siguran, nije ni međunarodni aerodrom, tako da nismo sigurni da će moći avionom da se prebace, ali to ćemo sutra znati. U tom slučaju bi se organizovao brodski prevoz. Suvlasnik korporacije IMK za koju radi dio crnogorskih državljana, Duško Radović, kaže da su zaposleni u toj firmi na sigurnom i da su zdravo. Naši su državljani se nalaze na dva mjesta, u Sirtu, to je rodno mjesto Gaddafijevo. Sirt, tamo ima jedno 5-6 naših ljudi, a ostali su svi u Raslanufu, u jednom velikom ruskom kampu gdje ima oko 700 ljudi. U tom kampu su i Rusi, i Austrijanci, i Turci, i svi sa prostora bivše Jugoslavije. Radović kaže i da je jedna crnogorska državljanka danas napustila Libiju i to letom za vanredne situacije Tripoli-Moskva. Danas jedan crnogorski državljanin, zove se Nataša Martić, je u avionu, sad treba da uđe avion za Moskvu, jedna od crnogorskih državljana. Ovu informaciju u našoj ambasadi u Rusiji nisu mogli da nam potvrde, iako, kako su nam rekli, Rusi planiraju da pomognu u evakuaciji naših državljana.